Drugarice i drugovi u forumu Tomica, prijatelji i poštovaoci foruma Tomica, u ovaj policijski čas, u ovo naše policijsko doba, pročitat ću vam 3 svoje programske pesme. 3 primenjene pesme koje sam napisao za svoje pozorišne predstave. Muziku za te songove napisali su veličanstveni moji drugovi, veliki kompozitori Božidar Obradinović, Silard Mezeji i Damir Avdić. Koral velikog jelena Lopatara. Krasno je bilo, biti jelen. Jelen Lopatar u socijalizmu. Kopitati o prag samoupravne zore i lovljen biti na proplancima komune. Jer nije isto lovljen biti u socijalizmu i kapitalizmu, kao što nije isto pariti se u socijalizmu i kapitalizmu. To su 2 sasvim drugčije smrti. To su 2 sasvim drugčija parenja, jer to su drugčiji sasvim životi. Jedno je kresati u cik zore, zornjački junački, košute prekobrojne, i misliti na svoje neuspele potomke kao na ručak u menzi udruženog rada, a nešto sasvim pak jadno spasti na brzak kembečenja u vrletima profita, bez užitka, zarad reprodukcije puke, prema planu privatnog gazdinstva i biti tek meze na trpezi bogatuna, kojem je jelo glavno kurčić kopuna. Kapitalizam nije tek društveno-politički sistem. Kapitalizam nije tek društveno-politički sistem. Kapitalizam nije tek etički sistem. Kapitalizam je i način osjećanja. Kapitalizam je i način čulnosti, način opažanja i reagovanja. Kapitalizam je način sanjanja i maštanja. Kapitalizam je i način borbe protiv kapitala, profita i buržoaskog sranja. Kapitalizam je guja u nedrima proletera. Kapitalizam je uspavanka na ustima majke. Kapitalizam je vid estetskog užitka i način zabave koja lud provod obećava. Kapitalizam nije dosadan kao doktrina dijalektičkog materijalizma. Kapitalizam je zavodnik koji obećava cirkus krvi, suza i znoja. Za tebe. Samo za tebe. Jer ti to zaslužuješ. Samo ti. Samo ti. Samo ti. Samo ti. Bojte se Allaha. Bojte se Allaha. Bojte se Allaha vi s punim ustima njegovih imena, što zidate palate i ubijate i druge u bedi držite za sluge. Allah ne voli gospodare ljudima, ne voli ni tlačitelje, ni tlačene. Bojte se Allaha praznog vašeg srca, vi ugledni što ugnjetavate druge, vi kojima tuđeg nikad dosta nije. Bojte se Allaha praznog vašeg srca. Sići će Allah s brigadama meleka, s brigadama crvenih svojih meleka, da buni, bodri, digne generalni štrajk.